أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova koji nas je počastio da budemo od onih koji se okupljaju na njemu najdražim mjestima na dunjalku, a to su džamije. Salavat i selam našem miljeniku, poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem, s čim se uzdasima družimo, jer ako ga nismo mogli vidjeti na dunjalku, ostavio nam je svoje riječi, uzdahe svoje i nastojimo da slijedeći njegovu uputu dođemo do sreće i na dunjalku na ahiretu. Salavat i selam poslanikovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, prije nego što uđemo u večerašnji hadis i nešto kažemo nastojeći da se podsjetimo na Allaha Đelešanu, ja ću vas zamoliti da još jednom, samo koliko god možete, prijište naprijed, puno ljudi stoji na vratima, a ne bismo htjeli da neko ne može da uđe. Koliko možete prijište, dakle, klanjali smo, alhamdulillah, prijište jedni drugima, bereket je u tome da smo jedni uz drugi. Mnogo puta smo kazali, kaže gospodar, on zaista voli u Kur'an Kerimu suri Saf. Allah voli one koji se na njegovom putu bore kao bedem neprobojni. I zato uvijek je prilika i nam ovo da se nekako jedni uz druge fizički približimo i da osjetimo da smo jedan bedem, jedno tijelo, jedan ummet. Ne zna insan nikad, draga braćo i poštovane sestre, zbog koga ili zbog čega Allah može da dadne nekome ko je predavač da nešto kaže. Ne zbog njegovog znanja, ne zbog njegovog čitanja, nego možda zbog iskrene dove nekoga ko je došao da sluša. Možda neko traži odgovor na neko pitanje. I Allah ga pošalje da dođe ovdje i gospodar mu odgovor pošalje preko onoga ko objašnjava. I zato, braćo i sestre, kad recimo slušate, popne se mimber petkom, muškarci posebno, popne se na mimberu da govori ljudima hutbu, ili kada naše sestre dođu na predavanje ili žele da slušaju neki poučan govor, proučite uvijek prije samog tog predavanja, prije te hutbe, proučite dovu u sebi, kažete gospodaru, nadahni ga i počasti ga da kaže nešto što će koristiti i meni i njemu na dunjalku na ahiretu. To je pristup, braćo i sestre. Dolazimo ovdje i ti i ja da bismo naučili nešto što će nam koristiti i na dunjalku i na ahiretu. Ko stavi dunjaluk ispred ahireta, gubi jedno i drugo. Jer s dunjaluka valja otići. Ko stavi ahiret ispred dunjalka, dobije jedno i drugo, jer je poredao stvari na pravi način. I zato neka nam uvijek nijet bude, braćo i sestre, da učeći o našoj vjeri, dolazeći na halku, na predavanje, govorimo Allahu, Allahu daj mi dobro i ovoga i budućeg svijeta. Jer kakvo je to znanje o tvojoj vjeri ako ti oteža tvoj život ovdje? Znanje da je iskreno i kada je istinsko, onda ti olakšava život ovdje. Znanjem ti Allah otvara puteve, osvjetljava ti puteve, daje ti odgovor na dileme. I zato nemojte da budemo od ljudi, braćo i sestre, koji su vjeru samo stavili, od nje ću koristi imati samo kad legnem u kabur. I na sudnjem danu. Jeste, ako boda, to je naša nada. Da ćemo imati ako boda koristi od druženja ovdje na sudnjem danu. To nam je nada, to nam je dova uvijek ovdje. Ali prije svega toga želim da imam koristi od ovoga što slušam, od ovoga što govorim ovdje na dunjalku. Večeras odmah, da me promijeni to, da me oplemeni to, da me Allahu približi, da me bratu mome još više primakni. Kad znanje bude utjecalo na naše dunjalučke svakodnevne relacije i radi gospodara bude bilo, znaj da je to ono znanje s kojim Allah zadovolja. Kad utječe na to da te mijenja ovdje, da popravlja tvoj ahlak, tvoje ponašanje, da popravlja tvoje poglede i nastojiš sa tim Allahu zadovoljstvo da stekneš, znaj da je to, ako Bog da, znak da je to znanje
koja ko bude korisno i kako znanje gospodar od nas traži. Zato, braćo i sestre, evo ove ajete koje nam je na početku Muhammed Efendi proučio, puno je tu poruka. Ali jedno od suštinskih jeste قُلْ إِنَّ صَلَاتِ وَنُسُكِ وَمَحْيَاءَ وَمَمَاتِ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Moj namaz i moji obredi i moj život i moja smrt, sve je to za Allaha, gospodara svih svjetova. Klanjaš radi Allaha, činiš dobra djela radi Allaha, rađaš se radi Allaha, umireš radi Allaha. I kome Allah na prvom mjestu, sve ostalo je na pravome mjestu. Ljudi imaju probleme jer nisu shvatili da ih je Allah zbog ovog stvorio. Kad shvatiš da te gospodar stvorio, da njega spoznaš i da njemu ibadet činiš, ako bude da sve će stvari na svoje mjesto da dođu. Gospodar nam je svima srce dao. Svako ima srce. Kad kažem srce, ne mislim na ono srce koje pumpa krv u nama, iako je naravno to sastavni dio svakog živog čovjeka. Mislim na ono srce kao duhovnu komponentu u kojoj su naše emocije, naše misli. Srce je vladar našega tijela. Pa kad je u tvom srcu svijest o Allahu, ustaneš i obaviš namaz. Kad u srcu nema svijesti o veličini Allaha, zanemari mladić ili devojka namaz. Srce pokreće tvoje organe. I Allah je dao da to srce koje je stvorio u sebi ima prostor, prazninu. Ako ne ispuniš tu prazninu i to srce sa tevhidom, sa vjerom u Allaha Đelešanu, jednog jedinog, ovim rezonom, i moj namaz, i moj ibadet, i moj život, i moja smrt, pripada Allah, neminovno će tu ući nešto drugo. Ako ne ispuniš srce svoje ljubavlju prema Allahu, činjenjem dobrih djela radi Allaha, nastojanjem da širiš njegovu vjeru, nastojanjem da budeš koristan radi njega na dunjalku, neminovno će u srce ući nešto drugo. A to drugo može da bude samo nešto što je prolazno, što je bezvrijedno, jer se ništa ne može sa vjerom u Allaha da poredi. I zato, braćo i sestre, mladići i djevojke, ima jedan ajet, Allah Dželšanu kaže, inne Ibrahime kane ummeten. Kaže, Ibrahim je bio ummet. Subhanallah. Zamislite, Allah Dželšanu jednog čovjeka opisuje kao ummet, kao narod. Jedan čovjek vridi kao narod. Jedan insan, Allah kaže on, zašto kaže učenjaci da je on ummet, da je narod? Kažu zato što je on sakupio i okupljao hajr. Sakupljao hajr. Nikada nije birao između Allahovog zadovoljstva i svoga hatora, uvijek bi izabrao Allahovo zadovoljstvo. I ako želiš da na sudnjem danu budeš u blizini Ibrahima a.s., neka ti princip života bude da sakupljaš hajr i da radiš hajr, dobra djela. Svaka vrsta dobrog djela. Klanjaš namaz, učiš Kur'an, podijeliš sadaku, pomogneš komšiju, dobar si prema roditeljima, obiđeš bolesnoga, bilo koje je dobro djelo. Samo radi Allaha prije toga da bude, nadaš se ako voda da si stao u red oni koji će biti blizu Ibrahima a.s. na sudnjem danu. A znam si kako ga Allah opisao, وَتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. Allah je Ibrahima za svoga prijatelja uzao. Zamisli da ličiš na onoga koga je Allah za svoga prijatelja uzao. Ličiš na insana i u blizini si insana kojeg je Allah naslovio i oslovio svojim prijateljem. Zar ti treba veća počast? Zar ti treba išta veće od toga? I zato iznova, braću i sestre, podsjećam i sebe i vas, dolazimo ovdje da učimo da bismo se oplemenili, da bismo se popravili i da bi dobro postalo naš način života. Da budeš dobro koji na dvije noge hoda. Bilo gdje da hodiš, bilo šta da radiš, bilo s kim da se družiš, da budeš simbolika dobra u životu kojeg živiš. Molim gospodara da nas na tom putu, ako Bog da pomogne i da nam podari, ako Bog da snage, da bude zadovoljan sa nama. Da proučimo Fatihu i dovi imamu Buhariću, hadijsku zbirku, čitav i dan, lillahi ta'ala, al-Fatiha. Došli smo do 783. hadisa u zbirci imama Buharije. Poglavlje glasi Bab iza reka dune safi. Poglavlje o tome kada neko učini ruku, pregibanje, dakle, namazu, a nije stupio u saf, nije stao u red.
Dakle, ovdje nam Imam Buharija opisuje slučaj kada neko dođe u džamiju i stane, učini ruku, stane na ruku, a nije još uvijek stupio u saf, nije ušao u namaz. Pa hadis glasi ovako. Hadethena Musa ibn Ismail kale hadethena Hemam anil a'lami, wahuwa Zijad anil Hasani. Pričao nam je Musa ibn Ismail, njemu Hemam prenoseći od a'lama, a ime mu je Zijad u stvari, on od Hasana. An Ebi Bekra te, a on od Ebu Bekri, ne od Ebu Bekra, es Siddiq, nego drugi jedan ashab, Ebu Bekre, Ebu Bekra te, ima onaj harf ta na kraju, Ebu Bekr i Ebu Bekra te. Subhanallah, što jedno slovo može da znači, i zato znanje, učiti znanje, braćo i sestri, u bilo kojem smislu, kažu da je, u arapski jezik je vrlo specifičan, znate, ima puno mogućnosti da slične riječi, slična slova, jedna mala promjena promijeni potpuno značenje. Jedne prilike, neki je lingvističar prolazio pored neke dženaze i onda je neko upitao tu menil mutewefi, ko je to umro? Htio da pita ko je to umro. To je njegovo pitanje. Neki čovjek prolazi pored dženaze, tu među njima taj jezičar. I ovaj kaže, menil mutewefi, želi da pita ko je umro. Ali u arapskom, el mutewefi huvallah. El mutewefi, onaj koji smrt daje. Allah dželešanu. I onda ovaj lingvista dođe i kaže, Allah subhanahu wa ta'ala. I vi krenu da ga udaraju, znaš. Kaže, vi ste pitali, ko onaj koji smrt daje? Trebali ste pitati, menil mutewefa, ko je preselio, kome je smrt data. Dakle, jedna samo. Jedan hereket, jedna samo promjena može da promijeni potpuno značenje. Recimo, samo da razumijete koliko recimo ovaj harf ta može da utječe na značenje. Kad se kaže mekan u arapskom, mekan znači mjesto. Mi smo sada na nekom mjestu u džami. Kad se toj riječi mekan doda harf ta, mekanetun ili mekane, to više ne znači mjesto fizičko, nego rang, stepen, položaj. I zato kad se govori subhanahu wa ta'ala amma yasifun, Allah je uzvišen iznad onoga kako ga neki opisuju. Uzvišen u smislu mekane, položaja, ranga, stepena, veličine, a ne fizičkog mjesta koje je osobina, karakteristika ljudi. Sjećam se kad nam je pričao jedan arbab, subhanallah, za vrijeme agresije na našu domovinu, i sada došli su u jednu džamiju i htjeli su da klanjali su za imamom i sada rat je, agresija je, dakle, ratno je stanje. I jedan od imama onako čuje neku lijepu dovu i hoće on sada da prouči dovu onako. I sada on upornu dovu ponavlja i kaže Allahumme mezziq e'da'ena, mezziq e'da'ena. Allahu, on želi da prouči dovu, Allah uništi, rasparčaj naše neprijatelje. Uči dovu protiv neprijatelja. Agresija, ima pravo na to. Trpi zulum, ne može da podnese, želi da gospodar pomogne. Međutim, ovaj znao arapski jedan među njima i kasnije govori, kaže, ti si učio dovu protiv nas. Pa kaže, kako to? Pa mezik e'da'ena znači neprijatelj. E'da'un neprijatelj. A e'da'un sa dadom dijelovi tijela. I ti si govorio, Allahu uništi naše dijelove tijela. Naravno, neznanje, postoji nešto u nauci što se zove el uzru bil džehli, opravdanje zbog neznanja. Ali on govori koliko je bitno da učimo znanje onda. Dakle, sad smo naučili da nije Ebu Bekr taj ashab na kojeg se odnosi ovaj hadis, nego Ebu Bekr te. E taif i staif jedan od ashaba. Ennehu inteha ile nebiji sallallahu alaihi ve sellem. Wahu araki'un. Došao je poslaniku sallallahu alaihi ve sellem dok je na namazu bio. Wahu araki'un na ruku. Dolazi čovjek u džami, u mešćid, Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem na ruku. Faraka'a qable an yasila ila safi. Pa je on kad je stao na ruku, prije nego što je došao do safa. Učinio dakle čovjek ruku, zamislite to, ulazi u džamiju, vidi džemate na ruku. I on je sa vrata gore učinio, otišao na ruku i u tom stanju tako došao do džemata. Priključio se džemata. Fedekera dhalike li nebi sallallahu alaihi sallam. Pa je to, kaže, spomenuo poslaniku sallallahu alaihi sallam. Iako se u drugoj predaji kod Ebu Dauda spominje da je poslanik alejhi salatu vesselam pitao ko je to uradio. Jer primijetili su to ashabi, bila je specifična. Ali u ovoj se predaj kod Buhari spominje Fedeker, on je spomenuo Rasulullah. Šta mislite što je pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem?
Koji je razlog? Zašto ga je pitao Allahov poslaniče? Zato što je imao bojazan, jer mu ispravan postupak bio taj. Odlika ashaba je bila. I zato, gledajte, u Kur'anu Kerimu, na desetak mjesta, desetak ajeta imate koji počinju i koji idu u formi jes eluneke ili jes eluke. Pitaju te ili pitate. Desetak ajeta. Preko 6000 ajeta. Zašto, braćo i sestre? Zato što nas gospodar kroz ovo želi naučiti. Da su ashabi pitali da bi naučili i da bi primijenili. Pa kada bi saznali odgovor, dok ne bi primijenili, ne bi bespotrebno dalje pitali. Želi nas gospodar naučiti da previše postavljanja pitanja jeste negativno za čovjeka. Ukoliko ne primjenjuje, zašto mi postavljamo pitanje? Mi pitamo da bi doveli u pitanje. A ne pitamo često da bi naučili, da bi primijenili. E ashab kad pita, on pita zato što ga je strah za njegova hiret. Strah ga je li ispravno postupio. Dakle, ovaj fenomen postavljanja pitanja kroz Kur'an treba da razmišljamo o njem, braću i sestre. Zašto postavljamo nekad pitanja? Jel da bi zaista naučili i primijenili? Jel zato što želimo da dovedemo nešto u pitanje? I kaže ovaj ashab, kaže, pa je to spomenuo Resulullah, sjećam se, subhanallah, dobro, kad dok sam radio u džematu, priđe jedan insan, preko 80 godina ima, osjedio u islamu. I on dolazi i kaže, efendija, nisam znao to, ali spomenuo si da se u toaletu, u WC-u, u kupatilu, ne može ništa izgovarati od zikra, od Kur'ana, od dova nekih i tako, i da ne bi trebalo da bude sada mjesto gdje se uzima abdest pored onoga mjesta gdje se obavlja fiziološka potreba. Naravno, ne kvari to, ne utječe to na abdest, ali bi bolje bilo da se odvoji, jer abdest je simbolika čistoće, ovo je simbolika nečistoće. I dolazi taj čovjek i kaže on sa suzama očima, Allahom, sjećam se ko danas, kaže, efendija, jel to znači da sam ja čita život bez abdesta klanio? Njegov je strah da mu nijedan namaz nije primjer. Straga da možda nije abdesta imao, jer bez abdesta ni namaz nije ispravan onda. Šta je tvoj strah? Je li tvoj strah za dunjalk ili je tvoj strah za nešto što je veće od dunjalka? I prirodno je da te strah za dunjalk, ali to ne može biti dominantno u tvom srcu. Zaboli te naravno kad ne uspije ti biznis, kad ne zaradiš, kada izgubiš novac, kad ti ispadne nešto vrijedno, kad udariš auto, kad padneš na ispitu, zaboli te, prirodno je to. Ali ne može to da lomi tvoje srce danima, sedmicama, mjesecima. Nije dunjaluk vrijedan da slomi tvoje srce. Nego tvoje slabosti, tvoje grijesi, tvoj nemar prema Allahu, tvoja prošlost. Ono što znaš da si mogao da uradiš od dobra, nisi. Ako te to slomi i vrati Allahu, to je tuga koja je dobra. Koja je mubarek tuga. Ali nemoj da te dunjaluk lomi danima, sedmicama, mjesecima. Nego neka te tužnim učini i neka te do pitanja dovede ono što ćeš pred Allaha donijeti. I on je spomenuo to poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. A onda još fascinantnije, subhanallah. Fa kale nebiju sallallahu alaihi sallam. Pa kaže Resulullah sallallahu alaihi sallam. Zade ke Allahu hirsan wala taud. Subhanallah. Allah ti povećao tvoju ambiciju, tvoju volju. Ali nemoj to više ponavljati. Poslanik milosti. Pogledajte načina kako mi je odgovorio, jarabi. Jedne prilike, poslanik sallallahu alaihi sallam bio sa Hazreti Aishom u svojoj kući. I Ebu Bekr došao. I u tom trenutku kako Ebu Bekr dolazi, Aisha radijallahu anha podiže to na Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Naljutila se na njega. Jezda se žene nikad ne ljute, ali ova se naljutila. Pazite, mladići, devojke, braću i sestra, Aisha radijallahu anha. Mi nekad idealiziramo, znate, život. U nerealnom svijetu živimo. U svijetu romana ili serija nekih. Idealiziramo život. Ne znam ni ja šta očekujem. A Aisha radijallahu anha, koja kaže, nakon što je dopustila Omeru radijallahu anhu, da se ukopa pored Muhammeda sallallahu alaihi sallam i Ebu Bekra. Umjesto nje, kaže, Omere, ti si preći, ti lezi pored svojih drugova, Resulullah i Ebu Bekra. I kaže Aisha radijallahu anha, nakon što je Omer radijallahu anhu, koji joj ništa nije u rodu, jer je Resulullah bio muž, a Ebu Bekr otac. Omer joj nije. Nije rod, nije tazbina. Kaže, nikad više nakon toga otkrivena nije hodala u blizini kabura poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Iz stida prema Omeru koji leži u kaburu dole. I takva Aisha radijallahu anha, simbolika stida, znanja, pobožnosti, čestitosti,
podigla to na Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Jer insan je. Jer insan si ti. Jer on je insan, ona je insan. I razumi prirodu Allahovog stvaranja. Ebu Bekr radijallahu anhu u tom trenutku hoće da na neki način kazni Aishu, koja je čerka njegova. Čer, šta to radiš? I on se naljutio malo. Čak krenuo, kažu, u nekim predajama da podigne ruku na nju na lijep način. Kao što se roditelj brine za dijete da ne pogriješi, pa nekad želi da ga ukori. I poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, sprečava tu njihovu svađu. I u tom trenutku Ebu Bekr se naljutio na Aishu i okreće se i odlazi. I šta mislite, šta je poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, nakon toga kazao Aishi? Mislite da je kazao, kakva su ti žena? Šta galamiš na mene? Ko si ti da dižeš to na mene? Znate šta je kazao Resulullah, sallallahu alaihi ve sellem? Kaže, jesi vidjela, Aisha, kako sam spriječio svađu između tebe i tvoga oca? Zadek Allahu hirsan, hirsan, vola teud. Allah ti ambiciju poveću, ali nemoj to raditi. Ulema kaže, ovakav postupak ne kvari namaz. Može insan da uđe u namaz i na ovaj način. Iako pokuđeno je. Mada neki od ashaba su, kaže, činili ovako, dođu, sagnu se na ruku i uđu u namaz. Znate da ste stigli na rekat kada? Sve dok ne imam ne izgovori, sami Allahu limen hamide. Dok je imam na ruku, dok stoji na ruku, kad krene govoriti sami Allahu, dok čujete, kad čujete harf sin, zakasnili ste. Neki kažu kada se uspravi, ali računajte dok se ne vrati sa rukua, da ste stigli na rekat. Ali Resulullah ovdje kaže, Allah ti tvoju ambiciju, tvoju čežnju, tvoju žudnju za dobro povećao, ali nemoj to više ponavljati. Dakle, ispravan ti je namaz, ali to što si uradio je pokuđeno. Prvo ovdje poruka jeste kako Resulullah sallallahu alejhi ve sellem odgaja svoje ashave. Kad radite s ljudima, kad kolege imate, kad odgajate djecu svoju, kad radite s bilo kim, uvijek imate ono pravilo koje smo zlatnim slovenima napisali. Ljubav i pažnja odgajaju. Hoćeš da ti roditelji budu više okrenuti vjeri. Tebe Allah počastio. Znaj da ljubav i pažnja prema njima mijenja njihova srca. Allah mijenja srca, ali ti kao sebe, kao uzrok, ljubav i pažnju njima ponudi. Hoćeš da te dijete sluša da čestito bude, ljubav i pažnja mijenja. Hoćeš da kolega bude bolji kolega, da bude bolji ahbab, ljubav i pažnja mijenja. Druga stvar je kad govorimo o upravljanju stvarima, gdje postoji odgovornost, gdje neko snosi posljedice, gdje treba čovjek koji upravlja stvarima da reaguje. To je druga dimenzija. Govorimo na nivou razgovora, dave, pozivanja ljudi. Ovo je stil Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nije ga naružio, nije ga osudio, nego mu je pohvalu dao i rekao, Allah ti tvoju ambiciju povećao. Allah ti tvoju žudnju za dobrom povećao, ali nemoj to više da radiš. I zato, braćo i sestre, mladići i djevojke ovdje, kad govorim o tome, šta Resulullah hoće kod svojih ashaba? Kao što je ovaj ashab Ebu Bekr te došao, on vidi u njemu dobro. Po čemu je vidi u njemu dobro? Žuri na namaz i nakon toga pita je li to ispravan postupak. Kakva je kod tebe i kod mene ambicija? Za čim je naša ambicija? Neka bude ambicija i da završiš fakultet. I da se udaš i oženiš. I da kupiš stan i auto. I da budeš bogat i bogata. Uspješan, uspješna. To je sve u redu. Samo da prije toga bude Allahovo ime. Jer Allah je wahid ili ehad, jedan jedini. Čitav dunjalu kazao smo kod Allaha ne vrijedi ništa. Od kad ga je stvorio gospodar, pogledao na njega nije. To je nula. Ali kad staviš ispred nule jedinicu, to je 10, to je 100, to je 1000, to je 10.000, 100.000, milion i tako dalje. Hoćeš vrijednost u životu, stvarima koje radiš, stavi Allahovo ime ispred onoga što radiš. I zato ima visoke dunjaličke ambicije. Samo ispred toga radi Allah. Pa studiram zato što želim da svojim fakultetom budem koristan član zajednice. Da budem musliman koji je primjer drugima kako se čestito radi. Udaješ se, ženiš se zato što želiš da imaš porodicu koja će da bude primjer pokornosti Allahu, odgojenosti djeteta i onoga što je korisno u društvu. Primjer kako treba sretno da se živi. Hoćeš dunjalički da uspiješ da bi kazao drugim ljudima ovo me vjera moja uči. Da imam dunjaluku u rukama, ali da ga nemam u srcu. Kakva je tvoja ambicija? Zašto je tvoja ambicija? I nije lako izgraditi ispravnu i zdravu ambiciju. Nije lako. Većina ljudi oko nas nema velike ambicije. Žive za prolazne stvari. Danas mi jedan doktor, subhanallah, govori u razgovoru
Kaže, Allah je svakom čovjeku, zdravom insanu, koji je po rođenju zdrav, dao, kaže, potencijal za neki aspekt njegovog života. U genima mu je dao to, u njegovom DNK ima to. Samo pitanje, hoće li on probuditi taj potencijal? Ili neće? Allah mu je dao mogućnost. Koliko imate ljudi koji su 50, 60, 70 godina živjeli, nikad ništa u životu nisu. Čak onaj najmanji nivo preživljavanja i to su jedva postigli. Allah ga stvorio da halifa na zemlji bude. Ambicija prije svega mora da bude za budućim svijetom, za vječnom nagradom, za Allahom i zadovoljstvom. Svijest o tome, šta ću reći kad stanem pred Allaha Đelešanu. Jedan se moj ahbab čudi, kaže, ma nije mi kaže jasno kako neko kaže kad radi loša djela, kad ne klanja, kada laže, kada krade, kada ljudima čini neku nepravdu, kad pravi probleme. Nije mi kaže jasno kako se kaže Boga ne boji. Se boji gospodara da je svjestan toga, ne bi bio takav. Ali on je to zaboravio, nažalost. I zato tvoja ambicija i moja mora da bude prije svega za onim što je vječno. Za onim što je vječno. Za ahiretskom nagradu. Za Allahu i zadovoljstvo. Wa ridwanu min Allahi ekber. Allahu zadovoljstvo veće je od svega. Subhanallah, slušao sam priču nedavno od jednog čestitog imama, doktora iz Sirije, iz Damaska. I kaže, on je imao jednu džamiju. Dakle, priča što se desilo njemu u sadašnje vremenu, prije nekoliko mjeseci je to bilo. Kaže, imali smo u džematu jednoga čovjeka. Na hutbi govori. Kaže, imali smo u džematu jednoga džematlja. Čovjek koji 70 godina života ima. Čitav život ga znamo da je dolazio ovdje u džamiju. Kako je, kaže, ostario, nije baš dobro mogao da čuje, oslabio mu je sluh njegov. I kaže, kad bi držao predavanje u mihrabu, priđe naprijed da bi mogao da me čuje direktno. Pa kad je nešto preko zvučnika, preko mikrofona, priđe do zvučnika da bi mogao da čuje još bolje. Kaže, pokrenuli mi kurs Kur'ana, teđvida, tefsira. On kaže, dođe i ne čuje dobro, ali ponese svesku i zapisuje, pa makar neki detalj. Kaže, želim da se popravlja moj efendija. Želim da budem bolji. Kaže, preselio subhanu, 70. godine. I sad on govori ga, preselio prije 4 mjeseca. A onda, kaže, prije 7 dana mi je došao njegov sin. Kaže, sin, da ga je sestra od tog sina, odnosno kćerka od ovoga insana o kojem pričamo, usnila. I pita ga, kaže, babo, gdje si, subhanallah? Gdje si, kaže, babo? U tom snu. Kaže, ja sam u svome kaburu. Pa kaže, kako ti je stanje? Kaže, gospodar je dao da po danu, da po noći. Kur'an i Kerim se nalazi iznad moga kabura. I meni nije nestalo struje, stalno je, kaže, ovdje osvjetljeno, subhanallahu. Biti pokoran Allahu i imati ispravnu ambiciju u samom početku je teško. Nije jednostavno pobijediti sebe. Nije jednostavno ne živjeti ko većina dunjalčara oko tebe. Nije jednostavno živjeti za nešto što ćeš da vidiš ako boda nakon nekog vremena. Za nešto u što si ti ubijeđen, na drugi ne vjeruju da uopšte postoji. Ali znaj da će ti Allah, zbog te tvoje ambicije, zbog te tvoje odluke, dati plodove toga i na dunjalku i na ahiretu. Usreći će te gospodar i na dunjalku i na ahiretu. Jer upamtite, mladići, djevojke, nemoguće je Allahu pokoran biti, a da nesretan insan ostane. Nemoguće je grijeh ostaviti, a da mu Allah bereke s druge strane ne dadne. I nemoguće je grijehe činiti, a da čovjek sretan ostane. Nemoguće je daleko od gospodara biti, a zadovoljstvo u životu naći. Nemoguće, braćovi i sestri. I zato, zadek Allahu hirsakum. Allah da vam ambiciju poveća. Allah da vam poveća vašu želju za dobri. Allah da vas uputi i usmeri na put dobra. A ako činiš grijeh, savjet Resulullahe, wala ta'ud, nemoj se vraćati na to. Ako se vratiš, znaš da imaš gospodara koji se raduje više tvoje pokajanje nego što se majka raduje kada izgubi dijete, pa dijete svoje nađe. Molim gospodara da nas na putu dobro pomogne i da bude zadovoljan sa nama. Amin. Arhamar rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti.
Gospodar naš, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Allahu, najvećim te imenom tvojim molimo da la ilaha illa Allah stane u srcima našim. Allahu, počasti nas da budemo iskreni robovi tvoji. Allahu, daj da sa dunjalka odemo svjedočići da nema Boga osim tebe. Gospodar, počasti nas da naš život i naša smrt i naš namaz i naši obredi radi tebe budu, gospodar. Allahu, počasti nas da nam dunjaluk bude u rukama, ali da ne bude u srcima našim. Allahu, neka nam dunjaluk ne bude najveća briga. Neka nam najveća briga bude to da ti budeš zadovoljan sa nama. Allahu, smiluj nam se grijeh na naše oprosti. Allahu, onaj ko je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onaj ko je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj ko ima neki ispit, ovo svjetski, ono svjetski, Allahu, pomozi mu ispit svoj da položi. Gospodar, onaj ko ima neki dug, pomozi mu Allahu dug svoj da vrati. Allahu, sačuvaj nas od oholosti, od zavidnosti, od mržnje, od svake druge duhovne bolesti. Allahu, neka u našem srcu bude ljubav prema tebi, neka ime tvoje bude ispred svake druge naše želje i potrebe. Gospodar, neka nas Resulullah sallallahu alejhi ve sellem prepozna kao sledbenike svoje. Allahu, počast nas da budemo dio rješenja, a ne dio problema u našoj zajednici. Allahu, počast nas da popravljamo stanje koliko možemo u našoj zajednici. Gospodar, počast nas da na sudnjem danu budemo od onih koji će biti u blizini Muhammeda alejhi selama, Ibrahima alejhi selama i drugih Allahovih poslanika. Gospodar naš, ako pogriješimo, ti nam daj snage da se pokajemo, a kada se pokajemo, gospodar, ti nam pokajanje i teubu našu primi. Gospodar, pomozi umet Muhammed alejhi selama, ojačaj umet Muhammed alejhi selama, obskrbi umet Muhammed alejhi selama. Gospodar, onaj ko želi da mu ostvari se neka dunjalička želja, samo neka radi tebe, gospodar, bude, pomozi mu tu želji. Onaj ko žudi da mu se ostvari ahiretska želja, gospodar, ti mu pomozi u tu ahiretsku želju. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milosti na dan kada ni imetak ni sinovi neće koristiti. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.